Valjci i stezna glava za poluautomatske vakumske limenke za šavove obrađuju se od čelika CR12, koji je izdržljiv i visoke nepropusnosti. Tijelo limenke se ne rotira tijekom procesa vrtljenja, što je sigurno i stabilno, posebno pogodno za lomljive i tekuće proizvode. Učinkovito produžuje rok trajanja proizvoda, idealno za hranu, piće, farmaceutsku i druge industrije. Ova oprema je prikladna za sve vrste limenki okruglog otvaranja, aluminijskih limenki, plastičnih limenki, pakiranih proizvoda od papirnih limenki,